Show se nastavlja u legendarnoj Hali Pinki. Queen Real Tribute, jedan od najboljih svetskih Queen Tribute bendova, nastupit će u petak 14. oktobra u 20 sati u velikoj sali Hali Pinki u Zemunu. Specijalni gosti, britanski Cosmic i CJ Marvin, The Elton Show. Budite deo velikog Queen muzičkog spektakla. Ulaznice su u prodaji na Tickets.rs.